Pravosnažna oslobađajuća presuda Kantonalnog suda u Bihaću epilog je prekršajnog postupka protiv dvojice srpskih mladića iz Bosanskog Petrovca, kojima su u prošle godine uručene novčane kazne jer su na Banji Dan nosili šubare sa grbom Srbije. Malim predmetom, a velikom presudom, kako kažu u ovoj opštini, prekinuta je tradicija kažnjavanja Srba na pravoslavni praznik. Danilo Kecman, koji je na Božić 2020. godine u policijskoj stanici u Bosanskom Petrovcu sa još jednim prijateljem saslušavan 3 sata zbog sporne fotografije na kojoj je nosio šubaru sa grbom Srbije, danas kaže da je pobjednik. Priča da mu i dalje nije jasno zašto su on i njegova porodica i prijatelji doživjeli neugodne situacije, samo zato što njeguju tradiciju pravoslavlja i običaja srpskog naroda. Nismo dobili uopšte priliku da se borimo na sudu, da dokažemo da to nije u stvari to što već su oni odmah stavili ljagu na naše imena. Samim ti to je na neki način prouzrokovalo neku torturu, komšije Bošnjaci koji žive tu sa nama drugačije su nas gledali. Direktor Centra za podršku povratnicima Unsko-sanskog kantona Nemanja Davidović kaže svake godine na najradosniji praznik Srbi su doživljavali kažnjavanja od policije kantonalnog MUP-a. Negativni pojedinci koji žive nažalost ovdje u Bosanskom Petrovcu htjeli da im stavi na leđa, da im stavljaju na teret, što smo evo prethodnih par dana dokazali da nije tako i da je ovdje suživo dobar, da nema nikakvih četničkih orgijana, da nema bilo šta na tu tematiku. Advokat Milan Petković, koji je bez nadoknade odlučio stati u odbranu mladića u sudu u Bihaću, kaže da je protiv 2 lica podnesen izvještaj o počinjenom prekršaju za izazivanje vjerske, nacionalne i etničke mržnje i netrpeljivosti, kao i disciplinski postupci protiv policijskih službenika pravoslavaca, koji su također bili na spornoj fotografiji. Dobili smo kao prvo oslobađajuću prvostepenu, nakon toga smo dobili i pravosnažnu oslobađajuću presudu od strane kantonalnog suda. Naša odbrana se zasnivala na tom da niti šubara, niti šajkača nije zabranjena, a da grb dvoglavog orla je ne samo što nije zabranjen, on se koristi, čak ga je i vojska Bosne i Hercegovine, odnosno oružane snage Bosne i Hercegovine, Treći Republika Srpska puk koristi. Pravda nije zadovoljena, kažu u Bosanskom Petrovcu. Oštećeni će tražiti pravo na naknadu štete jer su, kako kažu, zbog neopravdane osude pretrpjeli torturu i svakim danom strahovali da li će ponovo, samo zato što su Srbi, biti privođeni ili kažnjeni.